Kao i pre godinu dana, Zvezda nije odigrala naročito dobro u prvoj takmičarskoj utakmici ove sezone u Litvaniji. Izabranici Vladana Milojevića su u prvom zvaničnom meču sezone pokazali dva lica, i ono dobro, ali i ono loše. U prvom poluvremenu Zvezda je kontrolisala dešavanje na terenu, u pojedinim momentima bila opasna po gol Karduma, ali je hrvatski čuvar mreže ipak u tim situacijama izlazio kao pobednik. Ekipa su dure, pogotovo na svom terenu igra tvrdo i znali smo da nas očekuje ovakav tempo. Mislim da nismo odigrali kako treba, nismo neke šanse iskoristili, pogotovo u tom prvom poluvremenu. Imali smo šansu tog pena u drugom poluvremenu, nismo iskoristili. Kad pogledamo sve, mislim da ne treba da budemo zadovoljni. U drugom delu, iako se očekivalo da će Crvena zvezda krenuti još jače ka golu Suduve, to se nije desilo. Suduva je ulaskom Gatela i Golubicka sa postala konkretnija, počela da stvara šanse, ali srećom poborjena i ekipu neuspešno. Crveno-beli su uglavnom napadali tako što je Marin stvarao i kreirao šanse, ali i pored pritiska oni saigrači nisu uspeli da promene rezultat na semaforu. Do kraja su Beograđani pokušavali, reklo bi se, jalovo i bez ozbiljnije pretnje i pored ulaska ofanzivnih igrača Kanjasa, Pavkova i Vukanovića. Trener Crvene zvezde Vladan Milojević istakao je da nije zadovoljan, ali da njegova ekipa treba da poradi na realizaciji. Ono što je karakteristično za utakmicu, to je da smo imali dosta šansi, sigurno smo trebali da ih realizujemo, ali šta je tu je, rezultat je ovaj koji jeste. Vidi se da je Sudova u jednom takmičarskom apsolutnom ritmu. Priliku za popravljanje utiska imaće narednog utorka, za kada je zakazan revanš na stadionu Rajko Mitić.